Uvaženi gledaoci, dobroveče, pratite InfoPlus. Ja sam Anđela Micić i danas vam donosimo najvažnije vijesti i teme, a gost InfoPlusa bit će savjetnik potpredsjednika vlade Vladimir Pavićević. Prije toga vijesti dana za 13. oktobar. Ustavni odbor predložio Skupštini Crne Gore 4 kandidata za sudije Ustavnog suda. Vatrogasci nezadovoljni materijalnom situacijom u kojoj se nalaze. Psihijatri ukazuju na problem suicida kod maloljetnika. I sutra promjenjivo oblačno. Ustavni odbor predložio je Skupštini Crne Gore da za sudije Ustavnog suda izabere Snežanu Armenko, Iliju Vukčevića, Jadranku Novaković i Jelenu Ružičić. Da li smo bliži deblokadi Ustavnog suda ili ne, pokazat će glasanje na plenumu. Predlog za izbor četvoro sudija Ustavnog suda utvrđen je glasovima poslanika Demokratskog fronta, Demokratske Crne Gore, Socijalističke narodne partije i Građanskog pokreta URA, a o kojima će konačnu odluku donijeti parlament. Većinu glasova odbora, kvalifikovanu većinu od 7 članova odbora za sudije Ustavnog suda dobili su Armenko Snežana, dr. Vukčević Ilija, Novaković Jadranka i Ružičić Jelena. Na osnovu ovog rezultata glasanja, odbor sada treba da se izjasni o predlogu koji treba da ide prema plenumu. Poslanik Liberalne partije Andrija Popović kazao je da nije došlo do dijaloga i da izabrani kandidati ne mogu dobiti dvotrećinsku većinu na plenumu. Znamo da su to kandidati vaši, nekadašnje parlamentarne većine iz 2020. godine, nije došlo do dijaloga. Svi mi manje više znamo da ti kandidati vjerovatno neće doći do 54 poslanika dvotrećinske većine na plenumu i mi smo još jedan put osudili na propast ovaj javni poziv. Poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović istakao je da se ne radi o kadrovima političkih partija, već o stručnim ljudima. Ovo nisu ničiji kadrovi, odmah da znate, niko, evo ja ću vam reći konkretno ni ja, a pretpostavljam i niko od ovih ljudi ovdje, ne poznaju ni jednog od ovih članova. Tako da to radi se jednostavno o izboru ljudi koji mogu da zadovolje sve potrebne zahtjeve koje pred njih stavljaju građani Crne Gore. Poslanica Građanskog pokreta URA Suada Zoranić rekla je da je danas konačno došao trenutak da se odblokira Ustavni sud. Nadam se da ćemo dobiti epilog 21. na sjednici plenuma koja je zakazana i da ćemo svi zajedno omogućiti građanima da imamo onaj magični broj od 54. Na kraju krajeva znaće se tada ko blokira Ustavni sud, a ko je za rješavanje ovog problema. Za izbor sudija Ustavnog suda u parlamentu u prvom glasanju potrebna je dvotrećinska većina poslanika, a u drugom krugu tropetinska podrška u parlamentu. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović ocijenio je da je novi izvještaj Evropske komisije za Crnu Goru bolji nego u prošlogodišnji i da su ključne tri stvari koje nisu ispunjene u nadležnosti državnog parlamenta. Abazović je pohvalio borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, navodeći kako imamo određene pomake kada je u pitanju ekonomija i stabilizacija javnih financija. Ova izvještaj bolji, istina malo boli, ali boli u odnosu na prethodni izvještaj. To je jedno. I da tri stvari ključne koje se nisu realizovale, a trebale su i to treba podvući jer je to najveći problem cijelog izvještaja, su stvar, odnosno odgovornost, nadležnost državnog parlamenta Crne Gore. Komentarišući informacije o nestabilnosti i tenzijama koje su nastale usled potpisivanja ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom, Abazović ističe da su nastale tenzije političkog karaktera. Tenzija socijalnog karaktera nikakvih bilo nije. Tenzije političkih karaktera, oni sve i da se to nije desilo, uvijek bi bilo. Različiti smo ljudi, različiti su temperamenti, različiti su interesi i sve. Tako da u tom kontekstu mislim da treba pozdraviti ono što je rekao komesar Varheli, da je to pitanje stavljeno
stavljeno ad acta. Na to je ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić poručio da politička dešavanja nijesu nevažna. To što je temeljni ugovor izazvao političke probleme, ne socijalne, kako vi kažete, je upravo problem. I upravo je problem za ono sledeće što ste rekli, a to je za dogovor u parlamentu. Za dogovor u parlamentu je problem, jer je upravo, vraćamo se samo na činični dio, ne dajem kvalifikative, dajem samo činičnu revaluaciju, upravo je ugovor treba da doprinese političkom dogovoru. Nasuprot tome, ministar ekonomskog razvoja Goran Đurović kazao je da je iznenađen izvještajem o napretku. Iskreno da budem, ja sam iznenađen s ovim izvještajem. Iskreno da budem, kakve su bile najave, ja sam mislio da će nas zabraniti da uđemo ikad u Evropsku uniju. To je bilo moje... Da, i želje. Da li želje, evo da ne tumačimo tako, ali u principu to je bilo negdje moje viđe i strah. Iskreno da budem kao čovjeka, kao građana Crne Gore, strah i boja da se to neće tako i napisati. Tako da sam ja iznenađen, pozitivno naravno što imamo ovako jedan korektan izvještaj, potpuno saglasa sa ministrom Ibrahimovićem, ili moga biti bolji, jeste, sigurno, i sa kolegom Kovača. Naravno da je mogao biti bolji, nadamo se da će sljedeći biti bolji. Đurović je zaključio da su netačni spinovi kada je riječ o turističkoj sezoni, dodajući da je ona bila vrlo uspješna. O ovim temama razgovaramo sa savjetnikom potpredsjednika vlade Vladimirom Pavićevićem. Gospodine Pavićeviću, dobroveče i dobrodošli u InfoPlus. Hvala na pozivu, drago mi je da možemo da razgovaramo o ovim najaktuelnijim prilikama crnogorske politike. Vidjeli smo da izvještaj Evropske komisije u Crnoj Gori sadrži i pozitivne i negativne ocjene. Ko po vama snosi odgovornost za onaj dio izvještaja koji je negativan? Izvršna ili zakonodavna vlast ili možda obje strane? Ma evo, u dvije tačke ja ovako najpreciznije da vam kažem jednu refleksiju na ovu temu. Prvo, važno je da ovaj izvještaj saopštava da nema nikakvog nazadovanja u procesu evropskih integracija Crne Gore, a da u pojedinim oblastima imamo veoma vidljivi progres, znači napredak. I to je prije svega zasluga ove Dritanove i Jokovićeve vlade, oko toga nema nikakve dileme. Tačno je da se pominju političke tenzije, izvjesna nestabilnost ili slično, ali evo, da sad zapitamo građane Crne Gore, koji je to politički akter koji dominantno u posljednjih pola godine stvara političke tenzije u Crnoj Gori, zapravo i više od pola godine. Sve od 30. augusta na ovamo, to je Milo DPS. Dakle, proizvođač tenzija u ovom društvu je Milo DPS i oni utoliko više rade na podizanju tih tenzija ukoliko Milu curi vrijeme na ovom mjestu predsjednika države, jer znamo da u mandat ističe sljedeće godine i da ćemo od marta ili aprila iduće godine imati novu osobu koja će biti predsjednik Crne Gore, i to će biti još jedan fini novi list u ovoj post-đukanovićevskoj eri crnogorske politike. Svakodnevno smo svjedoci teških međusobnih optužbi vezanih za organizovani kriminal, kako između članova same vlade, tako i najviših nosioca vlasti, konkretno premijera i predsjednika države. Kakav će po vama sve to imati epilog? Ma evo, prvo i tu jednu stvar ovako najpreciznije da kažem. Svi građani Crne Gore vide da posljednjih sedmica ova Milova mašinerija pokušava da kriminalizuje Dritana Abazovića. Šta je najveći Milu problem sa tim? Što građani Crne Gore dobro znaju da Dritan Abazović nije nikakav kriminalac. Isto tako ni Vladimir Joković, i da ova vlada Dritanova i Jokovićeva, da je ona pokrenula najveću, najposvećeniju borbu protiv mafije, protiv organizovanog kriminala i korupcije u istoriji Crne Gore. I to se i u ovom izvještaju Evropske unije verifikuje, da zapravo imamo vrlo snažnu borbu protiv mafije, i to je jedna od onih stvari za koju se građani Crne Gore u kontinuitetu tokom 30 i nešto godina borili i što su dočekali da se desi 30. augusta onom velikom izbornom avgustovskom pobjedom iz 2020. godine. Šta je sigurno? Da sve ovo što radi DPS i Miloć kao posljedicu
na sledećim parlamentarnim izborima imati još manji broj glasova za tu opciju, a manji broj glasova za Mila i za Milov DP znači stabilniji u Crnu Goru. I to je sa stanovišta interesa ogromnog broja građana Crne Gore dobra stvar. Ustavni sud je odredio 4 kandidata za sudije tog suda. Očekujete li da će predloženi kandidati dobiti potrebnu većinu u parlamentu ili ćemo i dalje imati blokirani Ustavni sud? Evo, skupštinski odbor je imao većinu da predloži izvjesni broj kandidata za sudije Ustavnog suda. To sada ide na plenum i na plenum ćemo da vidimo koja je to politička opcija koja stopira izbor jednog ili više nedostajućih članova Ustavnog suda u ovom momentu. Koji su tu poslanici koji su nedostajući za onaj broj do potrebnog 54, odnosno 49 za izbor članova Ustavnog suda? Koliko ja vidim, predstavnici, poslanici svih pobjedničkih saveza iz 2020. godine, oni su svi kao jedan glasali za to da se izaberu novi članovi Ustavnog suda. Ko ima neke dileme, neće, ponovo Milo, Milov DPS, satelitske stranke Milovom DPS-u, i moja je pretpostavka da oni ni sada neće moći da izađu iz toga filma u kojem se već neko vrijeme nalaze, a to je film pokušaja da na osnovu stvaranja tenzija sebi donesu neki politički profit. To će se, ukoliko tako nastave da radi, samo njima obiti u glavu politički, naravno. Gospodine Pavićeviću, hvala vam najljepše. Hvala mnogo, i svaki put kada postoji potreba za neki komentar i ja nešto da kažem kao svoju refleksiju, viđenje, tu sam. Naravno, hvala najljepše. A mi nastavljamo sa aktuelnostima. Lider Pokreta za promjene, Nebojša Medojević, pozvao je glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića da pokrene istragu protiv bivšeg ministra financija Milojka Spajića, koji je, prema njegovim riječima, sklapao štetne aranžmane o zaduženju Crne Gore i to bez odluke vlade. Prema riječima Medojevića, Spajić je i prije nego što je stupio na funkciju sklapao aranžmane u svojstvu građanina i lažno se predstavljao. Znači, ovaj dokument kojim je država Crna Gora pristala da plati 0,18% od vrijednosti emisije, znači 1.350.000 eura, Milojko Spajić je potpisao 7. decembra bez ovlašćenja vlade, bez odluke vlade i bez zaključka vlade. Ovo je očigledno rađeno na način da je Milojko Spajić i prije nego što je postao ministar, po njegovom priznanju, on je postao ministar 4. decembra. Međutim, on je već od 23. novembra, uz dogovor sa tadašnjim premijerom Duškom Markovićem, učestvovao u pripremi ovog zaduženja kao obični građan. Medojević je kazao da je Spajić imao motiv u svim aranžmanima, a to je novac. Ovo što je uradio 7. decembra, gdje je bez odluke vlade, bez zaključka vlade napravio posao sa bankom kojoj banci donosi 1.350.000 eura, bez tendera, bez konkurencije, bez objavljivanja u službenom listu, jasno je da je žarišna tačka korupcije. I prvo što je uradio kad je postao ministar financija, opljačkao je državu Crnu Goru za 5 miliona eura. Koliko je njegov dio tu? To mora da utvrdi istraga. Medojević smatra da je Evropa sad nova verzija DPS-a i da su je formirali centri koji su ranije osnovali i Demokratsku partiju socijalista. U toku je kampanja za lokalne izbore zakazane za 23. oktobar. Izbori će se održati u Podgorici i 13 opština. Predstavnici koalicije Idemo ljudi predstavili su program građanima Zagorića. Predsjednik demokrata Aleksa Bečić kaže da je taj dio grada divno mjesto koje se nalazi u srcu, srži i u središtu. Bečić je podsjetio građane na revanšistički potez predstavnika, kako kaže, pale i propale 43. vlade Crne Gore. On je istakao da su Zagoričani, kada je bilo mnogo teže nego danas, znali prepoznati i razdvojiti žito od kukolja, cirkusante od odgovornih političara i kriminalce od poštenog naroda. Koalicija Može Podgorica, ovo je naš grad, održala je skup na Zabjelu, u kome je prisustvovao i premijer vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović, a na kome se, kako je saopšteno iz URE, razgovaralo o ključnim problemima najvećeg podgoričkog kvarta. Kandidat za gradonačelnika Luka Rakčević istakao je da je Podgorici potrebna revizija prostorno-planske dokumentacije.
Gotovo svi planovi koji su rađeni u poslednjih 15 godina su rađeni za potrebe privatnog kapitala. Dakle, takav je bio i prošli zakon o planiranju prostora i izgradnji objekata koji je maltene omogućavao privatnim firmama da same finansiraju izradu planskih dokumenata i da same sebi ucrtavaju što žele na svojoj zemlji. Normalno svako iskoristio tu mogućnost i jednostavno su ljudi sebi ucrtavali brojne objekte koji ne bi trebali da budu tu. Naš plan je da svu plansku dokumentaciju revidiramo, da sve ono što je štetno uklonimo iz planske dokumentacije kako bi prostor u Podgorici zaista bio sačuvan. Nosilac liste pokreta Svi za naš grad i gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković kazao je na konvenciji za mjesne zajednice Nova Varoš, Gorica i Drač kako je ponosan što centar glavnog grada nikada nije izgledao ljepše. Ponosni smo na to kako nam izgleda centar Podgorice. Ponosni smo na to kako nam konačno izgleda Hercegovačka ulica. Srećni smo zbog toga što će za koji dan i Njegoša ulica konačno zablistati punim sjajem. Pa smo ponosni na to kako nam izgleda Njegoše park, danas najljepši park u Crnoj Gori. Pa smo srećni zbog toga što smo konačno doživjeli da možemo da šetamo duže Jeke Moraviše. Pa smo srećni zbog toga što nam stadion malih sportova izgleda kako izgleda, što smo živjeli neke stare tradicije, što je to postalo opet mjesto okupljanja kao što je to bilo slučaj prije 30 godina. Spasioci u Crnoj Gori poručili su da je zadnji čas da se riješi njihova, kako ističu, nezavidna materijalna situacija. Zbog toga je strukovni sindikat vatrogasaca donio odluku o organizovanju protesta, ukoliko se do sutra ne pokrenu zaustavljeni pregovori sa nadležnim ministarstvima. Vatrogasci su nezadovoljni odnosom nadležnih institucija prema toj branši, kao i da se reguliše povećanje plata i regulisanje zakonskih rješenja o statusu vatrogasaca. Usuprotno najavljuju sutra protest u Podgorici. Dva su osnovna zahtjeva, rekao je Zlatko Ćirović, komandir službe zaštite i spašavanja Herceg Novi. Rješavanje problema sa obračunom zarada nastala primjenom programa Evropa Sad. Prekid blokade razgovora o donošenju seta zakona kojim bi se regulisao položaj i status vatrogasaca spasioca i protivpožarne zaštite u Crnoj Gori. U slučaju da se zahtjevi ne ispune, to jest do petka, Unija sindikata će organizovati proteste koji će se održati u Podgorici najvjerovatnije ispred zgrade vlade, a mi kao komandiri službi zaštite i spašavanja na nivou Crne Gore smo dali bezrezervnu podršku našim pripadnicima sa kojima, to jest našim kolegama sa kojima mi radimo. Plata vatrogasaca nije u svim opštinama ista, jer pripadnici službe za zaštitu i spašavanje pripadaju lokalnoj samoupravi, napominje Ćirović, i dodaje da sve zavisi od opštine do opštine. U nekim je situacija solidna, a u nekim katastrofalna. Plata vatrogasaca, po mojim informacijama, ide negdje otprilike oko 600-650 eura. To je, znači, sa svim noćnim radom, sa prekovremenim satima, sa praznicima. Tako da to nije neka plata koja bi bila zadovoljavajuća za pripadnike, ali kroz set zakona koje mi tražimo da se promijene, regulisalo bi se i status materijalnih vatrogasaca, tako da bi se regulisalo i oprema s kojoj bi vatrogasci bili zadovoljni, tehnika. Iz strukovnog sindikata obavještavaju javnost da neće dozvoliti politizaciju eventualnih protesta, kao i da neće dozvoliti uplitanje pojedinaca ili organizacija koji će se sigurno oglasiti kao borci za prava vatrogasaca spasilaca, a sve zarad ličnih interesa. Automobil marke Passat potpuno je izgorio rano jutros u ulici Vitnija Vorana u podgoričkom naselju Zabjelo. Saopšteno je iz operativno-komunikacionog centra uprave policije. Tom prilikom niko nije povrijeđen. Istovremeno oštećena su još tri vozila koja su bila parkirana pored zapaljenog auta. Iz policije nisu mogli da nam saopšte šta je uzrok ovog događaja. Apelacioni sud potvrdio je odluku Vijeća Višeg suda u Podgorici kojom je bivšoj izvršnoj direktorici kompanije 13. jul plantaže Verici Maraš produžen pritvor za još 30 dana. Maraš je uhapšena 24. avgusta zbog sumnje da je zloupotrijebila položaj u privrednom poslovanju. Procijenjena šteta koja joj se stavlja na teret iznosi preko 5 miliona eura.
Fenomen samoubistva, bilo da je u pitanju odrasla osoba ili dijete, traje kroz istoriju. Stručnjaci iz oblasti dječje psihijatrije navode da jedan od mogućih razloga može biti iz domena mentalnog zdravlja. Za Adria televiziju doktorka Iva Ivanović, dječja psihijatrica, kaže da je jako bitno da roditelji sa djecom provode što kvalitetnije vrijeme, a da su oni kao psihijatri uvijek tu za bilo koju vrstu pomoći. Ivanović kaže da kada su u pitanju samoubistva kod djece, tu se uglavnom javljaju problemi koji se tiču poremećaja raspoloženja, poremećaja ponašanja, neki porodični neusklađeni odnosi, veliki pretrpljeni stres ili doživljeni problem koji je pretežak za mladu osobu čija ličnost se još nije u potpunosti razvila. Također, nešto od savremenih problema koje otežavaju odrastanje našoj djeci jeste i postojanje vršnjačkog nasilja, nerazumijevanje sredine, nerazumijevanje za različitosti koje djeca imaju, kao i teškoće samog odrastanja. Da li uvijek postoje znaci upozorenja da neka osoba razmišlja o samoubistvu ili, nažalost, ima situacija kada ništa na to ne ukazuje, samo je još jedno pitanje na koje se često traži odgovor. Ivanović kaže da ukoliko roditelji primijete bilo kakve promjene, ako nisu u mogućnosti da sami riješe problem, obrate se stručnjacima jer nekada ova grana medicine nije posebno postojala, dok je danas sasvim suprotno. Ono što bi svaki roditelj trebalo da obrati pažnju jeste kada dijete počne da mijenja svoje ponašanje. Da li će to da budu promjene u konkretnom ponašanju, da li su to promjene u raspoloženju, dijete se osamljuje, ne želi da se druži, ne želi sa njima da razmjenjuje informacije o tome kako je provelo dan ili ima neka neobična ponašanja za njih, odsutno je od kuće. Također promjene u obrascima spavanja, u obrascima ishrane. Znači svaka promjena koja odstupa od nekog urednog ili normalnog toka treba da bude zabrinjavajuća za roditelja. Ono što je, nažalost, najtužnije od svega, što nekad ni sam roditelj, ni ljudi u najbližoj okolini ne mogu da primijete da se nešto sa djetetom dešava i da dijete ima takve ideje kao što su suicidalne ideje. Kada se ovakve tragedije dese, svaki savjet i riječ su suvišni. Zato na vrijeme treba reagovati i ne ustručavati se da tražimo pomoć. Iz Centra za autizam, razvojne smetnje i dječju psihijatriju Ognjen Rakočević kažu da sada imaju 3 dječja psihijatra i da uz kolege, psihologe i defektologe raspoloženi su da svima pruže pomoć u bilo kom trenutku. Da li je sve spremno za ustoličenje patrijarha Porfirija? Šta je Beograd poručio Prištini uoči ustoličenja u Pećkoj patrijaršiji? Kada će biti poznati rezultati ponovnog prebrojavanja glasova za predsjednika Republike Srpske? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Patrijar Srpske pravoslavne crkve Porfirije stigao je u Pećku patrijaršiju gdje će sutra biti ustoličen u najsvetiji tron arhijepiskopa Pećkih i patrijarha Srpskih. Patrijarh će u drevnoj svetinji tog dana na praznik pokrova presvete Bogorodice služiti svetu liturgiju u sasluživanje više arhijereja, saopštila je Srpska pravoslavna crkva. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti nema nikakve ingerencije nad Srpskom pravoslavnom crkvom, niti može da daje instrukcije patrijarhu Porfiriju. Dok iz usta i srca patrijarha srpskog izlaze poruke mira i bratske ljubavi, Kurti zna samo za mržnju i ratne pokliče. Zato nek zužnim pijetetom posmatra i sluša Porfirijeve mudre riječi, napisao je Petković. U glavnom centru za brojanje u Sarajevskoj dvorani Zetra danas je počelo kontrolno ponovno brojanje glasačkih listića za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske sa svih 2239 redovnih glasačkih mjesta. Rezultati će biti saopšteni nakon sjednice CIK-a koja će biti održana po završetku kontrolnog brojanja. Rat u Ukrajini ušao je u 232. dan. Ukrajinske vlasti navode da je ruska vojska granatirala Kijevsku oblast, Nikopolj i Nikolajev. Kontakt grupa za Ukrajinu spremna je da toj zemlji isporuči sisteme PVO koliko god to dozvoljavaju fizičke mogućnosti, izjavio je američki ministar odbrane Lloyd Austin u Briselu.
Učesnici sastanka kontakt grupe o Ukrajini dogovorili su se da će Kijevu isporučivati još više PVO sistema i nastavljaju da podržavaju Ukrajinu, izjavio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg uoči drugog dana zasjedanja ministara odbrane članica alijanse u Briselu. Rusija ne odbija i nije odbila nijedan ozbiljan predlog za komunikaciju ili pregovore, ali niko ne nudi razumne inicijative, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Sve te priče o tome ko želi sa nama da se sastane, ko ne želi, to oni sami sebe zavaravaju. Mi se nikom ne namećemo, više puta smo to istakli. Nikada nismo odbili ni jedan ozbiljan razuman predlog za održavanje sastanaka. Niko nije predložio razumnu inicijativu, rekao je Lavrov. Turska poziva na diplomatsko rješavanje ukrajinske krize i nastavit će da radi na tome, izjavio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. On je dodao da je cilj Turske što skorije postizanje primirja u Ukrajini. U Luganskoj narodnoj republici od 17. februara poginulo je više od 100 civila, ukrajinske trupe su na njenu teritoriju ispalile više od 10.000 komada municije, uključujući 359 raketa, saopštilo je predstavništvo Republike u Zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju pitanja u vezi sa ratnim zločinima Ukrajine. Ulazak Ukrajine u NATO može dovesti do Trećeg svjetskog rata i sama alijansa je toga svjesna, poručio je zamjenik sekretara Savjeta bezbjednosti Rusije Aleksandar Venediktov. Prema njegovim riječima, zahtjev Ukrajine za brzo članstvo u NATO je prepropagandni potez. Kijev je svjestan da bi takav korak značio zagarantovanu eskalaciju do Trećeg svjetskog rata. Očigledno oni računaju da naprave informativnu buku i još jednom skrenu pažnju na sebe, rekao je Venediktov. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno večer.